Kompanija Unitrade prethodne sedmice za svoje poslovne partnere, njih gotovo 300, organizovala druženje i određena predavanja u Međugorju. Dole su bile naše kamere i ovo što smo zabilježili. Prethodna je sedmica kompanija Unitrade organizovala druženje u Međugorju za svojih 300 partnera iz oblasti autoindustrije. Osim u neformalnim razgovorima, vodeći ljudi respektabilnih kompanija iz naše zemlje i okruženja imali su priliku upoznati se sa novitetima određenih brendova na kratkim prezentacijama. Tako su prisutnim svoje najnovije usluge, proizvode i dostignuća predstavili ljudi iz Castrola, Goodyeara, Tople, Febija, Boscha. Kupci Unitrade s jedne strane i dobavljači ove kompanije s druge strane na jednom su mjestu tako razmijenili dragocjena iskustva i razgovarali o svakodnevnim problemima sa kojima se susreću. Na ovaj način Unitrade je pokazao da s razlogom važi za jednu od najvećih kompanija u autoindustriji u našoj zemlji jer vodi brigu o svojim partnerima i klijentima na poseban način. Tokom druženja većina dobavljača izrazila zadovoljstvo što posluju sa Unitradom gotovo 2 decenije, te su izrazili nadu da će se uspješno poslovanje nastaviti i u narednim godinama.